Vlasa se ješko kopio. Kamen, vlasa. Pa nema kopatu za ući. Lepi se, vidiš. Dosta vlage, da? Pa vidiš. Sad to kubota uzme brzo. Zorne, može da pozovem, slušaj, može pozovem da kubota njega utovari ovo mali kamion? Da pozoveš. Gdje? Kada nema unutra vlage. Gdje unutra nema vlage? U stepeništu. Kako nema vlage u stepeništu?